Gol željezničara u revanš susretu finala Kupa Bosne i Hercegovine na Bilinom polju braniće golman reprezentacije Bosne i Hercegovine Ibrahim Šehić. Pogledajte šta je uočio ovog veoma važnog duela rekao za Sport Centar. Pa dobro, mislim, svi igrači mi pričamo o toj utakmici, znamo da nam je to najvažnija utakmica ove godine, jer titulu smo izgubili, to se već odavno znalo, jer nismo igrali toliko kvalitetno ove godine da uzmemo titul, tako da nam je taj kup jedino preostao. Prošle godine mi izmako, ove godine imamo dobru prednost, to je 1-0, tako da se nadam da ćemo obradovati naše navijače i na kraju su sretni i nasmijani vrati Sarajeva. Prvi golman tima sa Grbavice prokomentarisao i negativnu atmosferu koja posljednjih dana preovladava kada je u pitanju duel Želje i Čelika. Ja mislim da su bespotrebno digli tenzije te oko ove utakmice. Zadnja dva puta kad smo igrali to više ličilo na tuču nego na fudbal. Ja nemam pojma zašto to ti ljudi rade. Mi igrači treba da se skoncentrujemo na igru, da probamo da obradujemo i da pokažemo da znamo igrati lopte, jer bit će pun stadion, bit će naši i njihovi navijača i bit će to na TV, znači cijela Bosna gleda, tako da treba da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu, da navijačima pružimo nešto lijepo, da mogu da uživaju u tome. Ukoliko 11 terci budu odlučivali, Šehić će biti ključni igrač u plavom timu. Pa dobro, mi ćemo pokušati da prije penala riješimo sve, ono, pitanje pobjednika, tako ako dođe do penala sigurno da ćemo moći odgovoriti kako treba, imamo dobre pucače i to je rulet, to je sve sreća, to nije nikakve veze ko dobar igrač. Tako. Srđan Savić bio je ključni igrač u polufinalnim duelima Kupa u kojim je željezničar izborio finale protiv Širokog Brijega. Spreman je ponoviti igru i pomoći plavom timu da dođe do trofeja. Pa ne mogu obećati, ali mogu obećati da ekipa može odigrati dobru utakmicu i da može sačuvati ovaj rezultat sa Grbavice i da može donijeti trofej na Grbavicu od trofej Kupa. A mi ćemo igrati našu igru, mi igramo standardno, strpljivo na strani, igramo bolje na strani. Nadam se da će Čelik malo više se otvoriti što nama više odgovara i mi ćemo to vjerovatno znati znalački iskoristiti i postići pogodak što nam vjerovatno omogućava da osvojimo ovaj trofej.